Dragi narode, pozdrav, dobra večer, eselamu alejkum i pomoz Bog. Evo ovih dana priča se o Srebrenici u Bosni i Hercegovini, a šire i u regionu. Priča se o toj rezoluciji u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, o nacrtu rezolucije kojeg je predložila Njemačka. Hoće li ta rezolucija biti usvojena, neće li biti usvojena? Jedni se raduju, a drugi strahuju. Hajde o tom potom. Međutim, narode dragi, meni danas pade na pamet, došla mi ta ideja, Drugi svjetski rat. Vi se sjećate, vi zapravo znadete to iz istorije. Učili ste kako su Amerikanci bacili atomske bombe na Japan. Pobivši 200.000, najmanje 200.000, to u startu što je pobijeno 200.000, onda koliko je kasnije umrlo od posljedica radijacije od septembra 1945. pa do sada, koliko je tu invalida rođeno od posljedica radijacije i sve to. Dakle, posljedice, šteta je ogromna od bombardovanja pa od onda pa do danas. I da li vam je poznato, narode dragi, da je tim Japancima ikako priznat zločin? Da li vam je poznato da im je priznat, o genocidu neću ni pričati? Da li vam je to poznato? A opet, Japanac, on se nije zadržao u 45. On je fino zasukao rukave, pljunuo ušake, dao se na posao i eno sad Japan je ekonomska sila u svijetu, a i vojno su oni isto tako jaki. Da li vam je poznato, narode dragi, da se i jedan američki predsjednik ispričao za sve to? Meni to nije poznato. Nema šanse. I opet oni se pomirili, Amerika i Japan. Ali vidiš, prosječni Bošnjo, on je i dan danas u mjestu. On i dan danas zbog Srebrenice trči u mjestu. Evo 30 godina. A trčat će on i naredni 30 godina ako se u međuvremenu ne rastavi od zapada na bilo koji način. Ako se ne rastavi od zapada. I sad ja vas, narode dragi, pitam, šta mislite? Šta mislite da se Japanac poveo retorikom prosječnog Bošnje i da je nastavio, evo, od 45. pa do sada, da je nastavio pretendirati od Amerikanaca: priznajte genocid, priznajte nam genocid, vi morate priznati genocid. Šta mislite, da li bi Japanac ikada mrdnuo iz mjesta? Da mi to recite. Toliko, živjeli.